Na konferenciji za novinare u centrali SDA Sandžaka danas je govorio funkcioner ove stranke Enis Imamović. Najoštrije je osudio jučerašnja dešavanja na fudbalskoj utakmici Novi Pazar Crvena zvezda i naglasio da se ovakvim porukama šalje direktna prijetnja Bošnjacima. Isticanje simbola fašističkog četničkog pokreta, ratnih zločina, veličanje Ratka Mladića su samo neki od bolesnih pokušaja da se zaprijeti i da se zastraše Bošnjaci koji žive u Sandžaku. Zabrinjavajuće je to što su svi, ali bukvalno svi, još jednom ostali gluhi i nijemi na prijeteće parole: oj Pazaru, novi Vukovaru, oj Sjenice, nova Srebrenice, gde se otvoreno širi vjerska i nacionalna mržnja, poziva na ubijanje i sprovođenje još jednog genocida nad Bošnjacima u Sandžaku. Kako ističe, jučerašnji incident sa stadionom u Novom Pazaru direktan je proizvod vladine politike prema bošnjačkom narodu u Srbiji. Država, policija, tužilaštvo, gradska uprava, uprava fudbalskog kluba, fudbalski savez, nevladine organizacije, pa nažalost i mediji, i dalje ćute i gledaju u drugu stranu. Imamović ističe da je zbog ovoga veoma važno da u Skupštini Srbije bude usvojena rezolucija o osudi genocida u Srebrenici. Ova vlada koja u svoje najveće diplomatske uspjehe ubraja zaustavljanje usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija direktno podstiče ovakve slučajeve. Ističe da će SDA Sandžaka podnijeti krivične prijave protiv odgovornih zbog širenja vjerske, nacionalne mržnje i netrpeljivosti, zbog, kako je istakao Imamović, poziva na ubijanje Bošnjaka ove države. Još jedan pokušaj i još jedan talas organizovanog nasilja, zastrašivanja i prijetnji prema Bošnjacima, koji je dobio zaštitu, podršku i saglasnost policije, suda i tužilaštva, SDP-a Rasima Ljajića, gradske uprave, uprave fudbalskog kluba, fudbalskog saveza, pa nažalost i medija. SDA Sandžaka će podnijeti krivične prijave protiv svih odgovornih zato što nisu spriječili širenje vjerske i nacionalne mržnje i netrpeljivosti. Ova stranka će tražiti od Bošnjačkog nacionalnog vijeća da sazove sjednicu savjeta, da razmotri okolnosti u kojima žive Bošnjaci i predloži mjere zaštite, istakao Imamović.